Starajte se da imate ljubav. Ištite svakodnevno od Boga ljubav. Zajedno sa ljubavlju dolazi svo bogatstvo dobara i vrlina. Volite da biste bili voljeni od drugih. Dajte Bogu čitavo srce vaše da biste ostali u ljubavi. Ko prebiva u ljubavi, u Bogu prebiva i Bog u njemu. Sveto Evanđelje po Jovanu. Dužni ste da imate veliku pažnju u međusobnim odnosima i da poštujete jedan drugoga kao sveštena lica, kao ikone Boga. Ne gledajte nikada na telo ili na lepotu njegovu, nego na dušu. Pazite na osjećanje ljubavi, zato što ako se srce ne zagreva čistom molitvom, ljubav je u opasnosti da postane telesna i neprirodna, to jest u opasnosti je da pomrači um i da sagori srce. Treba da ispitujemo svakodnevno, jer možda ljubav naša ne ističe iz sveze zajedničke naše ljubavi prema Hristu. Možda ne izvire iz punoće naše ljubavi prema Gospodu. Onaj koji bdi da bi sačuvao čistu ljubav, sačuvat će se od zamki lukavoga koji pokušava malo po malo da preobrati hrišćansku ljubav u ljubav zajedničku i sentimentalnu. Preporučujem vam da u svemu imate rasuđivanje i mudrost, da izbjegavate krajnosti. Strogosti se poklapaju sa merama vrline. Onaj ko nema velike vrline i takmiči se sa savršenima, želeći da živi strogo kao sveti podvižnici, on je u opasnosti da se pogordi i da padne. Zbog toga napredujte sa rasuđivanjem i da ne iscrpljujete telo prekomernim trudovima. Da pamtite da podvig tela samo pomaže duši da stigne u savršenstvo. Savršenstvo se postiže uglavnom borbom duše. Ne zatežite strunu preko mere. Znajte, Bog se ne može primorati što se darova tiče. Daje ih kada to On hoće. Što dobijamo, dobijamo na poklon od božanske milosti. Ne ištite da stignete visoko u velike podvige ako nemate vrlina, jer ste u opasnosti da padnete u prelest zbog preuznošenja i preterane smelosti. Onaj koji traži božanske darove i visoka suzrcanja, dok je još obremenjen strastima, on se kao i nerazuman i gord prelašćuje. Pre svega, on treba da se bori za svoje očišćenje. Božanska blagodat šalje darove kao nagradu onima koji su se očistili od strasti. Silazi u njih bez buke i u čas koji ne poznaju. Gordost uma je satanska gordost koja odriče Boga i huli na Svetoga Duha, zbog čega se mnogi teško i leče. To je jedan duboki mrak koji smeta očima duše da vide svetlost koja postoji u njoj i koja vodi k Bogu u smirenje, u želju za dobrim. Nasuprot, gordost srca
nije plod satanske gordosti, nego nastaje od različitih situacija i događaja, to jest bogatstvo, slava, počasti, duhovni ili telesni darovi, to jest obdarenost, lepota, snaga, veština itd. Sve ovo uznosi visoko um nerazumnih ljudi i tako postaju sujetni, iako nisu bezbožni. Oni često bivaju pomilovani od Boga, stradaju po božanskoj pedagogiji i urazumljuju se. Srce njihovo se skrušava, prestaje da traži slavu i taštine i tako se isceljuje. Vaše duhovno delanje neka bude ispitivanje srca vašeg. Možda se ugnjezdi u njemu kao otrovna zmija gordost, strast koja rađa mnoga zla, koja umrtvljuje svaku vrlinu, koja truje sve. Protiv ovog luciferskog zla treba da se usmori sva briga. Dan i noć neka vam bude posao istraživanja toga zla. Mislim da će biti istina ako kažem da se sve naše duhovno staranje sastoji u istraživanju i iskorenjivanju gordosti i njenog poroda. Ako se oslobodimo od nje i ustoličimo u srcu našem smireno umlje, tada imamo sve. Jer gde se nalazi istinsko smirenje po Hristu, tamo se nalaze sabrane i sve ostale vrline koje nas uzdižu ka Bogu. Hrišćani su dužni, saglasno zapovesti Gospodnjoj, da postanu sveti i savršeni. Savršenstvo i svetost utiskuju se najpre duboko u duši hrišćanina i otuda se odslikavaju i u njegovim mislima, željama, rečima, delima. Tako blagodat Božja koja postoji u duši izliva se na celokupni unutrašnji karakter. Hrišćanin je dužan da bude blagodaran prema svima. Njegove reči i dela treba da odišu blagodaću Svetoga Duha koji obitava u duši njegovoj, čime se svedoči njegovo hrišćansko življenje i proslavlja ime Božije. Onaj ko je umeren u rečima, umeren je i u delima. Onaj koji pazi na reči koje treba da kaže, pazi i na dela koja treba da učini i nikada neće preći granicu dobrog i vrlinskog ponašanja. Umilne reči hrišćanina odlikuju se nežnošću i blagorodstvom. Od njih se rađa ljubav, one donose mir i radost. Nasuprot tome, praznoslovlje rađa mržnju, tugu, prepirku, nemir i sukobe. Stoga, dakle, budimo uvek blagorodni. Nikada sa naših usana da ne siđe rđava reč, reč koja nije posoljena blagodaću Božijom, nego uvek samo reči umilne, blage, reči koje svedoče blagorodstvo po Hristu i obdelanost duše naše. Hrišćanin je dužan da proslavlja Boga i telom i duhom svojim. Uostalom, oba pripadaju Bogu, pa prema tome niko nema pravo da ih bezčasti i kvari, nego kao sveta i sveštena treba da ih koristi sa velikom blagodarnošću. Onaj koji se seća da i telo i duh njegov pripadaju Bogu, ima jedno poštovanje, jedan mistični strah za njih i to dovodi do toga da ih drži besprekorne i čiste od svake nečistote u neprekidnom opštenju sa onim, to jest Bogom, koji ih osvećuje i ukrepljuje.
Čovjek proslavlja Boga telom svojim i duhom svojim najpre, ako se seća da je osvećen Bogom i sjedinio se sa njim, a zatim kada sjedinjuje svoju volju sa voljom Božjom, tako da uvijek izvršava dobru i blagougodnu i savršenu volju njegovu. Jedan takav čovjek ne živi sebi, nego Bogu. Radi za carstvo Božje na zemlji. Za sve proslavlja Boga rečima i delima. Njegova dela, koja čini za dobro svoga bližnjega, daju povoda za slavoslovlje božanskog imena. Život njegov, obasjan božanskom svetlošću, svetli kao jaka svetlost. Tako njegovo življenje biva vođa ka Bogu za sve one koji ga još uvijek nisu upoznali. Sveti nektar je eginski pouke.